Republika Srpska nudi Sarajevu nešto što je u interesu Bošnjaka, a to je oslobađanje od nekolonijalne zavisnosti od stranaca, rekao je za Srnu politički analitičar Dragomir Anđelković, povodom poziva predsjednika Srpske Milorada Dodika da se u Bosni i Hercegovini tri naroda i dva entiteta dogovore, ali bez stranaca. Prema Anđelkovićevim riječima, ako Bošnjaci žele nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, onda je valjda cilj da sami odlučuju o njenoj sudbini, a ne da im neko sa strane diktira uslove, odnosno rješava šta će biti u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska nudi Sarajevu nešto što je u interesu Bošnjaka, to je oslobađanje od neokolonijalne zavisnosti od stranaca. Jer ako Bošnjaci žele nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, onda je valjda cilj da sami odlučuju o njenoj sudbini, a ne da im neko sa strane diktira uslove, odnosno rešava šta će biti Bosna i Hercegovina. Tako da predlog Republike Srpske nije samo u interesu srpskog naroda, već je u interesu svih naroda Bosne i Hercegovine, jer samo kroz autentičan dijalog, kroz dogovor, ti narodi mogu zaštiti svoje interese. Dogod prihvataju neki u Bosni i Hercegovini da stranci arbitriraju, ti stranci će pre svega štititi svoje interese. Njima nije cilj da narodi Bosne i Hercegovine žive u harmoniji, da se razvijaju, već da postignu neke svoje veće geopolitičke interese i onda Bosnu i Hercegovinu tretiraju kao monetu za potkusurivanje. Otuda predlog Republike Srpske je krajnje racionalan, on ništa unapred ne nameće, osim što nudi autentičan dijalog gdje bi se kroz prave razgovore došlo do nekih rješenja. Ko to ne vidi da je u interesu i Bošnjaka, radi najviše protiv Bošnjaka, jer tu je Dodik potpuno u pravu. Stranci neće moći ništa da nametnu što Sarajevo želi, jedino mogu da izazovu probleme za sve narode Bosne i Hercegovine. Bošnjački političari shvataju da njihov hegemonistički i veliko bošnjački projekt propada. Oni su stalno bili uvereni da će neko sa zapada da im realizuje ratne ciljeve koje nisu mogli da ostvare od 92. do 93. i sad polako shvataju da je to nemoguće. A mnogi su na toj ekstremističkoj priči izgradili karijere. Sada kada treba da pogledaju svoj narod u oči i da mu kažu da je ta priča propala, odgovaraju ekstremističkim zaoštravanja stvari kako bi kupili još malo vremena. Naravno, posljedica toga je stvaranje potpuno nenormalne atmosfere koja prijeti da dovede do ekscesa i jasno je da svi Srbi koji se nađu na teritoriji federacije, a pre svega Dodik prema kome je mržnja u najvećoj meri usmjerena, nisu više bezbedni. Dodik je rekao da se bošnjački politički predstavnici uzalud nadaju da će im miješanje stranaca, nametanje odluka i strani intervencionizam donijeti unitarnu Bosnu i Hercegovinu, ali da od toga nema ništa. Srpska je dejtonski priznata, ona je ravnopravan entitet u dejtonskoj Bosni i Hercegovini i ona će da traje i postoji. Osvijestite se već jednom i dajte da razgovaramo kao partneri, da se dogovorimo šta i kako dalje. Mi vam nudimo dijalog u dejtonskoj Bosni i Hercegovini bez miješanja stranaca, ništa ispod toga ne dolazi u obzir, rekao je Dodik. Dodik je rekao da je gotovo normalizowana mržnja prema Srpskoj, prema njemu i njegovoj porodici, kao i stavljanje meta na čelo.